Iako je vlada Srbije projektovala poslovanje privrednog društva Jugoistok sa gubitkom, ovo preduzeće je naprotiv ove godine bilo u plusu 450 miliona dinara. To je postignuto zahvaljujući smanjenju krađe struje i uspešnom reprogramu duga. Pa ako se preko 80.000 reprograma napravilo, to znači da smo mi pogodili pravu metu. 80.000 reprograma je pogodak u metu. Pa mi smo napravili skoro polovinu reprograma u celoj Srbiji. U Jugoistoku kažu da i dalje ima velikih dužnika. RTB Bor duguje 10 milijardi dinara, Benetton 150 miliona, a Novaković ponavlja da nema povlašćenih ni privrednika, ni stranaka, ni investitora. Ipak, ukupni gubici su smanjeni, pa otud i pozitivne ocene Državne revizorske institucije. Državna revizorska institucija je napisala da smo mi preduzeli sve mere, da je glavna stvar koja utiče na naš finansijski rezultat gubici koje su praktično, odnosno krađe električne energije koja je stvarana i generisana svih ovih godina. Da smo mi mnogo toga uradili na smanjenju gubitaka i da to smanjenje gubitaka praktično utiče uglavnom na naš finansijski rezultat. Šta smo radili? Sprečili smo krađe električne energije. Novaković kaže da se ušlo u najveći investicioni period u istoriji ovog preduzeća i da su u toku javne nabavke za nove trafostanice u Doljevcu, Sokobanji i naselju Ratko Pavlović.